Odlukom građana koji su učestvovali u online anketi i glasanjem na anketnim listićima od 10. do 21. oktobra, sljedeće godine u okviru projekta Participativno budžetiranje grad Pirot će finansirati projekat koji je dobio najveći broj glasova građana. Ove godine u najužem izboru našla su se 4 projekta. Ukupno je glasalo 1644 građana, a 67% je projekat za Jevrejsku ulicu, tako da je on pobedio i on će se naći naredne godine u odluci o budžetu grada Pirota za 2023. Pored ovog projekta, tim za participativno budžetiranje je odlučio i da ovaj prvi predlog, naučni šou pred decom, uđe u budžet za narednu godinu. To je jedan lep projekat i mislimo da ne košta toliko, tako da ćemo naći načina i sredstava da realizujemo isti. Grad Pirot značajna sredstva iz budžeta izdvaja za finansiranje projekata participativnog budžetiranja. Dobra vest je da je nivo sredstava povećan za 2023. godinu. U toku je potpisivanje završna faza tog izabranog projekta od prošle godine, urađen je bike park staze na 4. kilometru. Malo se kasnilo tu, sa izvođačem je tek sada će se potpisati ugovor, tako da smo stavili rok realizacije proleće 2023. da se to uradi, a također na proleće planiramo ova dva projekta da realizujemo i budžet je ukupan 1.500.000 dinara. Malinovićeva podsjeća da je tim za implementaciju projekta participativno budžetiranje od 22 prijavljena projekta izabrao 4 predloga projekata koji su ušli u najuži izbor za finansiranje iz budžeta za 2023. Zainteresovanost građana da učestvuju u kreiranju budžeta raste iz godine u godinu. Mnogi od tih projekata koji su građani predložili naći će se, naročito mislim na rekonstrukciju ulica, osvetljenje ulica, neki možda manji mostovi u selu, obnavljanje crkava, ovih parkova i slično. Sve će se to naći, možda ne sledeće godine naravno sve, ali u naredne 2-3 godine znamo mi šta su prioriteti naših građana i tako i pravimo od plana kapitalnih investicija, drugih planskih dokumenata do samih finansijskih planova, ustanova i javnih preduzeća. U najužem izboru ovog projekta ove godine našli su se predlozi uređenja ulicama Kapetana Karanovića i Kraljevića Marka.